Ministarstvo ekonomije kroz 9 programa sprovodi finansijsku podršku investicionim projektima, podršku biznis zonama, klasterima te modernizaciji industrijskih postrojenja, kaže ministarka ekonomije Dragica Sekulić. Nakon sastanka sa cetinskim privrednicima, ministarka je zaključila kako se cetinski privrednici suočavaju sa nešto drugačijim problemima nego u sjevernim opštinama. Teško mogu da nađu zaposlene sa teritorije prijestonice. Sa druge strane, ono sa čim se suočavaju privrednici, to je neizvjesnost u poslovanju, neizvjesnost u načinu finansiranja. Razgovarali smo o tome kako naći rješenje za valorizaciju prostora bivše fabrike Obod i o tome kako država i prijestonica mogu u tome da pomognu. Prijestonica je primjer dobre prakse kako treba stvarati konkretan i podsticajan okvir za investicije. To je u prethodnom periodu urađeno kroz donošenje seta podsticajnih mjera, kaže gradonačelnik prijestonice Cetinja Aleksandar Bogdanović. Gradonačelnik je upoznao ministarku sa aktualnim projektima, kao što je valorizacija Košute, gdje se očekuje otvaranje novih radnih mjesta. Upravo podsticajne mjere koje nudi Vlada Crne Gore i Sekretarijat za razvojne projekte ohrabruju i buduće stanovnike biznis inkubatora, obzirom da smo imali jednu inostranu firmu koja je tražila da se rok za podsticajne mjere dodatno prolongira, što je naravno Vlada izašla u susret i gdje naravno očekujemo da sa osnivanjem biznis inkubatora do kraja oktobra mjeseca lagano počnemo da uspostavljamo sve te sadržaje koje će budući biznis inkubator, inovativni centar imati na prostoru nekadašnje Košute. Biznis karavan do sada je bio u 7 crnogorskih opština.